Smučarski klub Zlatibor pre nekoliko godina se više posvetio radu u sekciji bijatlona, a sada se ta posvećenost iskazala ulaskom 4 klubskih članova u reprezentaciju Srbije. Braća Miloš i Nikola Đorđević, Isidora Ćupović i Emilija Bučić uz dvoje takmičara iz Sjenice su članovi državnog tima Srbije koji je od 23. augusta na juniorskom IBU svjetskom prvenstvu u letnjem bijatlonu koje se održava u Nemačkoj. I u stručnom timu su treneri iz Smučarskog kluba Zlatibor, Radosav Jelisijević i Dejan Krsmanović, koji je i sam nekada bio takmičar u bijatlonu, a prethodnih nekoliko godina je radio u reprezentaciji Argentine. 2019. se vratio u Smučarski klub Zlatibor, gdje smo počeli razvoj bijatlona. Uključili smo se u aktivnosti u Sjenici, tamo imamo taj centar za bijatlon. Izvršili smo obuku takmičara koji su stekli uslov za bavljenje bijatlonom, to su takmičari koji imaju preko 15 godina. Te sezone su samo učestvovali na par kupova na Balkanu i svjetskom prvenstvu u Austriji. Nakon te sezone smo se uključili dosta aktivnije. Prvenstveno smo se uključili u bijatlon zato što u bijatlon savezu postoje ta tri nivoa takmičenja, to je junior kup od 15 do 20 godina, IBU kup, to je seniorski IBU kup i nakon toga svjetski kup. Po nekom broju takmičara mi kao Bijatlon Savez Srbije shodno tim pravilnicima Međunarodne federacije možemo da učestvujemo sa 7 ili 8 takmičara na oba kupa, svjetski kup naravno ako neko ima normu za svjetski kup. Tako da mi možemo da imamo iz Srbije sigurno 16 takmičara na IBU kupu. A naš savez prati tu brojnost jer ima veliku podršku od Međunarodne federacije. To je i razlog zašto smo se uključili u bijatlon savez. 4 zlatiborskih bijatlonaca su u prethodnim danima boravili na Goliji i u Sjenici gdje su sa celim državnim timom sproveli pripreme. Članovi reprezentacije su i prošle sezone učestvovali na međunarodnim takmičenjima i trening kampovima u inostranstvu. To je nekako bilo najbolje za pripremanje. Pre 5 dana smo došli sa priprema koje su se održale u Goliji i 3 dana u Sjenici. Na Goliji smo se prvenstveno fokusirali na treninge snage i kondicije i onda smo to sve spojili u Sjenici na kompleksnim treninzima sa puškom. Očekivanja su da smanji za ostatak odnosno na prošlu godinu od ovih najboljih u svetu i nadam se da ćemo uspjeti u tome. Na Zlatibor su stigle i nove puške koje su remontovane i pripremljene za dalje korištenje uz ispunjavanje uslova i pravne regulative. Postignut je dogovor o saradnji sa preduzećem Stepski Soko o sprovođenju pucačkih treninga u streljani u Mačkatu. Smučarski klub Zlatibor ima velike planove za razvoj bijatlona u opštini Čajetina, što kao bazičnog sporta za decu uz razvoj dobrih rezultata seniorskih takmičara, ali i kao vid rekreativnog turizma. Nažalost, bijatlon i smučarsko trčanje nisu jako puno razvijeni u Srbiji. I mi predstavljamo, Smučarski klub Zlatibor predstavlja jedan od najboljih klubova u Srbiji, naravno Smučarski klub Zvezda. I to predstavlja veliku šansu za nas Zlatiborce da dođemo do dobrih rezultata, da učestvujemo takmičenjima i da ostvarimo neku zavidnu karijeru u bijatlonu. To je velika mogućnost za našu decu. Mi se nadamo kad dobijemo bijatlon centar na Zlatiboru da će ovaj sport praktično doživjeti revoluciju, odnosno da će se u jako većem meru broju povećati broj ljudi koji i djece koje treniraju ovaj sport i da ćemo biti jednog dana sigurno centar za bijatlon za celu Srbiju. I to je u principu nešto čemu mi težimo jer smo shvatili da bez odgovarajuće infrastrukture bijatlon centra mi ne možemo postići neke značajnije rezultate u ovom smislu. Bijatlon kao sport ima dugu tradiciju na Zlatiboru, a iako sa nordijskim skijanjem ide ruku pod ruku, ova dva sporta su pod okriljem dva odvojena saveza. Novi odlazak zlatiborskih bijatlonaca na veliko takmičenje nije ispraćen rezultatskim pritiskom, ali se očekuje da ekipa dostojno predstavi i Zlatibor i Srbiju.